Pa mi nakon ovoliko godina koje provodimo na Drini, a to je preko 20, moramo da prihvatimo to tako kako jeste. Naravno da imamo običaj da kažemo umrijećemo, nećemo dočekati da nam Drina bude čista. Ali mi šta ćemo, vreće, pa naokolo krenemo, počistimo, mislimo, eto, to će nas spasti, barem taj dio oko nas da ga ne gledamo. Ružno jeste, tužno jeste, znamo da je to na nekim višim nivoima, da su već u toku pregovori između ministarstava sve tri države, pa nadamo se, samo nada postoji. Ali evo, ja apelujem i na vladu i na ministarstva i na susjedne opštine da oni sami ovako nešto izgrade, jer opština Višegrad, evo, bukvalno dvije decenije ni kriva ni dužna regionalna deponija. Mi to moramo da kažemo. Mi znamo da se svakih 6 mjeseci ministri Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije sastaju na svim lokacijama, bili su nedavno ovdje u Višegradu, ali zaključke sa tih sastanaka javnost ne zna. Sada smo shvatili da naša deponija na koju se godinama ovaj otpad odlaže je popunjena na 90% kapaciteta i pitanje šta će biti za sljedeće godine opet dođe između 10 i 15 hiljada kubnih metara otpada.